45 taksi prevoznika trenutno je registrovano u Staropazovačkoj opštini, što je i maksimalan broj taksista. Da posla ima, potvrđuju i putnici koji sve više koriste taksi usluge. U slučaju nužde, recimo bake i deke da ih voze kod lekara. Uglavnom oni koji nisu iz Pazove, dakle, koji dođu tu prvi put, drugi put, koji nemaju baš, da kažem, ni jedan drugi način da stignu negde. Eto. Kad se uspava, na primjer, žuri na posao. Taksi prevoz u ovoj opštini uređen je odlukom o taksi prevozu putnika koju je donela Skupština opštine aprila 2016. godine. S obzirom da je došlo do izmene zakona o prevozu putnika u drumskom saobraćaju koji su stupile na snagu 6. novembra tekuće godine, radit će se na izradi nove odluke o taksi prevozu putnika koja će biti usklađena sa izmenama zakona. Nova odluka trebala bi da omogući dodatni broj taksista koji se mogu registrovati. U odeljenju za inspekcijske poslove ističu da i u ovoj opštini ima divljih taksista, tako da su kontrole i izlasci na teren česte. Kontroliše se da li prevoznici poseduju rešenje o registraciji Agencije za privredne registre, zatim da li poseduju rešenje opštinske uprave kojim se odobrava obavljanje taksi prevoza, da li imaju taksi dozvolu, da li imaju propisan cenovnik taksi usluga, kao i to da li vozilo poseduje rešenje o ispunjenosti uslova za obavljanje taksi prevoza. Ukoliko se ustanovi da taksista nije registrovan, vozilo se isključuje iz saobraćaja, ističu nadležni, određuje mu se mesto parkiranja, oduzima mu se saobraćajna dozvola i registarske tablice na 3 meseca i pokreće zahtev za prekršajni postupak, nakon čega mu se izriče novčana kazna u iznosu od 50 do 150 hiljada dinara za fizičko lice, od 150 do 500 hiljada dinara za preduzetnike i od 300 hiljada dinara do 1 milion dinara ukoliko se radi o pravnom licu.